Za obolevanje od raka debelog creva u najvećem riziku su stariji od 50 godina. Pacijenti stariji od 50 godina jesu ta najčešća ciljna grupa, međutim ova bolest može da se javlja i kod mlađih pacijenata, može da bude i genetski uslovljena, tako da one porodice koje su već imale slučajeve sa ovom bolešću treba da zapravo se češće kontrolišu i da se ranije javljaju lekaru. Za prevenciju i rano otkrivanje i ove bolesti značajan je i organizovani skrining. Radi se i u Pirotu u saradnji Doma zdravlja i opšte bolnice. Direktor Pirotskog doma zdravlja kaže da je od tri organizovana skrininga u gradu ovaj najsporiji i zbog samog načina realizacije. I sama stručno-metodološka uputstva su jasna. Dom zdravlja može raditi u smislu te rane prevencije otkrivanjem tog okultnog krvarenja, skrivenog krvarenja preko laboratorije. Naši izabrani lekari upućuju svoje pacijente, međutim odaziv je relativno nizak. Da ne govorimo o tome kakav je nastavak same ove metode gde postoji sumnja, posebno gde postoji pozitivna anketa u porodici gde treba da se radi i one druge invazivnije metode u našoj bolnici. Od ove godine u Srbiji i novine u lečenju pacijenata obolelih od ove bolesti. Ono što je promenjeno od ove godine jeste da je našim pacijentima najtežim, koji su u metastatskoj fazi bolesti, sada po prvi put postala dostupna celokupna ciljana terapija za prvu liniju lečenja, čime se Srbija izjednačila po standardu lečenja sa Evropom. Procenjuje se da godišnje u Srbiji od raka debelog creva oboli oko 4.500 ljudi. U Beogradu je juče povodom obeležavanja marta kao meseca posvećenog borbi protiv ove bolesti na Trgu Republike otkrivena umetnička skulptura Momenat autora Nikole Pršendića. Navedeno je da je posvećena pacijentima, ali da je i podsećanje da svest o prevenciji i stalan napredak u lečenju uvek budu prioritet.